Stanje je katastrofalno. Zenički ekoforum organizovao je protestni marš koji je počeo simbolično u 5 do 12. Oni direktno prozivaju željezaru ArcelorMittal Zenica kao najvećeg zagađivača. Više puta građani su zbog zagađenosti koja je dostigla nivo opasan po zdravlje morali ostati u svojim kućama. Koncentracija sumpor dioksida u zraku u Zenici nebrojno puta premašivala je limit dozvoljen u Evropskoj uniji. Sredinom 80-ih, u vrijeme najveće ekspanzije rada željezare, u tom poslovnom sistemu radilo je 25.000 ljudi. Danas ih je zaposleno blizu 3.500. Iako se broj radnika višestruko smanjio, zagađenost zraka je porasla. Svakim danom i svakim mjesecom zagađenje je sve veće. Nadležni ništa ne čini da se to popravi. Ne samo taj zagađivač, nego i organi vlasti koji dođu kao njegovi jataci, njegovi pomagači. Iste takve željezare u vlasništvu, iste kompanije širom Evrope rade na sasvim drugi način. 3048 dana prošlo je od kako je ArcelorMittal vlasnik Zeničke željezare. Međutim, postojeća oprema koja je ranije služila za sprječavanje emisije štetne prašine se ne održava, a ne ulaže se dovoljno u novu opremu. Ekoforum Zenica od zagađivača zahtjeva da hitno počnu poštivati zakone i ekološke standarde države Bosne i Hercegovine. Ne možemo više ovako, ćemo lobolt, ništa ne rade da poboljšaju situaciju. Iz Ekoforuma upućen je zvanični poziv na reakciju ArcelorMittalu, nadležnima u Federaciji BiH i općini Zenica. Iako nije direktno odgovorna za tu oblast, općina Zenica godinama upozorava Federalno ministarstvo okoliša i ArcelorMittal na situaciju u gradu. No, bez rezultata. Ipak iz općine najavljuju konkretne poteze. Općina Zenica od srijede počinje da montira najsavremeniju opremu u 3 mjerne stacionarne stanice. Vrijednost opreme je oko 1.300.000 konvertibilnih maraka. Na taj način će općina Zenica i građani Zenice u svakom trenutku znati kakva je situacija kad je pitanju kvalitet zraka. I ljekari upozoravaju da nivo zagađenosti zraka u Zenici nepovoljno utiče na zdravlje ljudi. Zavod za zdravstvo Zeničko-Dobojskog kantona potvrdio je da je prisutan porast oboljelih na ovom području. Sanel Kajan, Al Jazeera, Zenica. U organizaciji Ekoforuma Zenica brojni Zeničani su danas mirno i dostojanstveno prošetili od trga na gradskom centru do sjedišta općine, a odatle i do direkcije kompanije ArcelorMittal. Tražimo da se Ekoforum iduće godine može baviti plastičnim kesama i solarnom energijom, kao što se sve normalne ekološke organizacije bavi. Uz jače policijsko obezbeđenje učesnici ovog protestnog marša, koji je zapravo i najveći poslijeratni ekološki protest u Bosni i Hercegovini, su zviždali i izvikivali hoćemo filtere, a nosili su i transparente s porukama da im je dosta zagađenja, da hoće normalno živjeti i da više neće slušati laži i prazna obećanja. Ovo što se dešava je sramota i tog globalnog kapitaliste i organa vlasti koji mu pomažu, a to ne bi trebali. Mi rješavamo ovdje problem koji je riješen još u 19. vijeku. Ovo je sramota globalnog kapitaliste i vlasti koja mu pomaže. Ovdje sam hoću čistog zraka sebi, svojoj djeci, svojim sugrađanima, svojim komšijama, prijateljima i svima ostalima. Transparentu piše mi ta lubica, vlast, saučesnik, sipa u pomoć. Reakcije su uslijedile već unaprijed. Mi smo već kod najave protesta dobili nekakva obećanja, nekakve priče, neke izgovore. To su reakcije, mi očekujemo dalje reakcije. Ako ne bude prave reakcije, pravog rezultata, vidimo se na sudu. Pa zbog toga poručujemo da odriše kesu i pripreme dobre advokate, izjavio je predsjednik Ekoforuma Zenica Samir Lemeš. Zahtjevi za konkretnim i hitnim mjerama upućeni su upravi ArcelorMittala, općine Zenica, kantonalnoj vladi, federalnoj inspekciji, federalnom ministarstvu okoliša i turizma i na kraju federalnoj vladi. Zahtjev ide u svim nadležnim i kompaniji koja zagađuje i onima koji treba da je disciplinuju, a to ne radi. Zeničani su protestovali protiv aerozagađenja. Od najvećeg zagađivača u ovom gradu, ArcelorMittala, zatraženo je da konačno ispuni obećanja o investicijama u ekologiju. Građani Zenice smatraju da je krajnje vrijeme da vlasti na svim nivoima u federaciji ozbiljno shvate problem zagađenosti. Ukratko, iz Zenice poručuju, natjerajte Mittal da poštuje zakone ove države.
Dugogodišnja borba Ekoforuma za održivi život u Zenici konačno urodila plodom. Više od 10.000 Zeničana pridružilo se ovoj nevladnoj organizaciji na protestima protiv aerozagađenja. Nakon okupljanja na glavnom gradskom trgu i takvom zadržavanju ispred zgrade općine, građani su se uputili do direkcije ArcelorMittala. Upravi najvećeg zeničkog zagađivača su imali mnogo toga reći. Disat je teško, naročito ovim mještanima u krugu i okolo metala. Vrlo teško. Ja sam normalno došao da dignem glas ovdje protiv zagađenja u Zenici koji traje već godinama. I mislim da je ovo jedan veliki početak da pokrenemo ovu akciju protiv zagađenja. Ja samo nadam da će ljudi iz ArcelorMittala da uspiju da naprave nešto, da nam pomognu, da nam omoguće čist zrak. Zeničani traže konkretne poteze vlasti. Mittal konačno mora da ispuni svoje obaveze. Poruke građana Zenice i Zvečana danas su jasne i glasne. Nećemo trpjeti više ničije izgovore. Hoćemo ekološke zaštite odmah i sad. U Ekoforumu se nadaju da će ove poruke biti ozbiljno shvaćene jer je stanje postalo alarmantno. Ovo se posebno odnosi na povećanje broja oboljelih od karcinoma i drugih teških bolesti. Ovo je direktan šamar i upozorenje da se konačno pitanje ekologije i grada Zenice, odnosno direktno zdravlja stanovništva počne konačno rješavati, a ne deklarativno, ne samo filozofirati. ArcelorMittal do 2010. godine imao je obavezu da u Zeničku željezaru investira 135 milijuna dolara. Do sada je realizirano samo 22 milijuna eura i to uglavnom za povećanje proizvodnih kapaciteta. Za ekološke zaštite u ArcelorMittalu izdvojene su simbolična sredstva. To zorno pokazuju analize o kvaliteti zraka u ovom gradu. Oko 10.000 Zeničana danas je prisustvovalo protestu i protestnom maršu kojim su iskazali nezadovoljstvo stanjem okoliša u Zenici. U organizaciji Ekoforuma Zenice danas je održana protestna šetnja od spomen obilježja Kameni spavač do direkcije kompanije ArcelorMittal uz poruku: preživjeli smo rat, preživjet ćemo i vas. Na putu protestnog marša građani su se zaustavili ispred zgrade općine Zenica, gdje su zalijepili svoje zahtjeve, a potom se uputili prema svome glavnom odredištu, direkciji ArcelorMittala Zenica, gdje ih je dočekao samo portir. Jedan od bitnijih zahtjeva građana Zenice prema Federalnom ministarstvu okoliša i turizma jeste da se obezbijedi mobilna mjerna stanica, te da se ne sakrivaju izvještaji emisija ArcelorMittala Zenica. Više hiljada Zeničana danas se odazvalo ovom protestnom maršu, a svi dijele isto mišljenje da je situacija u Zenici daleko iznad nemoguće za izdržati. Prošlo je 3048 dana otkako je ArcelorMittal postao većinski vlasnik Zeničke željezari, otkako je pokrenuta integralna proizvodnja. Stanje okoliša u Zenici se neprestano pogoršava. Svaki mjesec je sve gore i gore i to ozbiljno ugrožava naše zdravlje. Protestanti su poručili danas: neka znaju svi koji su krivi za ovo da se neće završiti na ovim protestima. Krivci za ovo loše stanje moraju odgovarati pred sudom. Pokazali smo da nas ima više i da će nas biti još više i ovo će obići cijeli svijet. Protiv Mittala se bune Francuzi, ali i Zeničani. Pokazali smo ko smo i šta smo. Ako ne bude ništa bolje poslije ovoga, predlažemo Mittalu da odriši kesu i pripremi advokate i vidimo se na sudu, poručili su danas iz organizacije Ekoforum Zenica. U Zenici protesti građana zbog zagađenja. Na poziv Ekoforuma okupilo se nekoliko hiljada građana koji su se skupa poručili da neće biti više kameni spavači kada je riječ o njihovom zdravlju. Zahtjeve su građani Zenice uputili lokalnoj vlasti i federalnoj vladi te kompaniji ArcelorMittal, koja se smatra najvećim zagađivačem Zeničke kotline. Iz kompanije ArcelorMittal Zenica saopćeno je da u potpunosti razumiju zabrinutost građana te da je od početka ove godine pokrenuta ugradnja filtera u okviru tri velike ekološka projekta na Koksari, Visokoj Peći i aglomeraciji.